Dobar dan svima. Ja sam Miloš Milijašević, po struci sam mašinski inženjer I deo sam tehnološko-mašinskog biroa u Energoprojekt Entelu. Zadovoljstvo mi je da vam ovom prilikom prenesem iskustvo I ključne uvide sa konferencije o proizvodnji vodonika na kojoj sam bio prisutan. Međunarodna izložba I konferencija o proizvodnji vodonika svake godine se održava u Bremenu u Nemačkoj I privlači sve veći broj posetilaca I izlagača koji se prateći promjene na globalnom nivou okreću održivim tehnologijama. Pomenuti događaji omogućili su prikaz najnovijih tehnologija u proizvodnji vodonika, kao I njihovu primjenu u različitim granama industrije. Skup je privukao veliki broj stručnjaka iz različitih sektora industrije, zatim istraživače, političare I tehnološke entuzijaste iz cijelog sveta. Cilj ovog skupa jeste da se obezbedi platforma za razmenu znanja, povezanost I saradnju, sa posebnim fokusom na ulogu vodonika u procesu dekarbonizacije. Pomenuti događaj obuhvatio je niz predavanja I izložbi vodećih kompanija I organizacija u ovoj oblasti, uključujući I tehnologije gorivih ćelija, zatim rešenja za proizvodnju I skladištenje vodonika, vozila sa pogonom na vodonik I još mnogo toga. Od malih uređaja do velikih industrijskih projekata, ovaj skup je pokrio čitav spektar tehnologija za proizvodnju I korišćenje vodonika. Izazovi I mogućnosti korišćenja pomenute tehnologije analizirani su kroz 5 konferencijskih sekcija I to proizvodnja vodonika sa malim uticajem na emisiju gasova sa efektom staklene bašte, zatim sistemska integracija I infrastruktura, zatim dizajn, razvoj I proizvodnja gorivih ćelija, zatim imamo e-goriva I pogon na vodonik I sakupljanje I upotreba ugljen dioksida izdvojenog u procesu sagorevanja fosilnih goriva, kao I skladištenje I proizvodnja vodonika. Postoje različiti načini proizvodnje vodonika, s tim da klasifikacija može biti zasnovana na izvoru toplote koji je upotrebljen prilikom proizvodnje. Također, vodoniku se dodeljuju različite boje kako bi se jasno označile različite metode proizvodnje. Izdvojit ću vam nekoliko vrsta vodonika. Sivi vodonik, koji je najčešći način proizvodnje vodonika I koji se proizvodi iz prirodnog gasa u procesu parnog reformisanja, pri čemu se vodonik na taj način izdvaja iz ovog goriva. Plavi vodonik, koji također se dobija iz prirodnog gasa u procesu parnog reformisanja, s tim da za razliku od sivog, kod plavog prilikom proizvodnje emisije ugljen dioksida se sakupljaju I skladište. Zatim imamo crni ili brown vodonik koji nastaje korišćenjem uglja u procesu gasifikacije. Ovo je, da kažemo, najštetniji način proizvodnje vodonika s obzirom na njegov uticaj na životnu sredinu. Roze vodonik koji se dobije u procesu elektrolize korišćenjem nuklearne energije. I u literaturi se može naći kao crveni ili ljubičasti. I ono što nas najviše zanima I što je bila centralna tema konferencije jeste zeleni vodonik. Zeleni vodonik nastaje u procesu elektrolize vode korišćenjem energije dobijene iz obnovljivih izvora. Ova kategorija vodonika je na konferenciji istaknuta kao veoma važna s obzirom na sve veću potrebu za smanjenjem emisija gasova sa efektom staklene bašte I usmeravanjem ka ekološki prihvatljivim izvorima energije. Na uvodnim predavanjima izvršen je globalni pregled proizvodnje vodonika sa opsegom projekata koji su pokrenuti na temu korišćenja ovog energenta. I ono što je bilo uočljivo jeste da 85% analiziranih projekata se odnosilo na proizvodnju zelenog vodonika. Ova vrsta vodonika se proizvodi bez emisije štetnih gasova I kao takva predstavlja ekološki održivu alternativu vodoniku koji se proizvodi iz fosilnih goriva. Inovativni pristupi u proizvodnji I korišćenju vodonika ne zahtevaju samo razvoj adekvatne metodologije, već I specifične pristupe finansiranju koji su suštinskog značaja. Na ovu temu predstavnik iz Evropske komisije je posebno istakao ovaj finansijski aspekt, predstavljajući program Horizon Europe, koji je osmišljen sa ciljem da podrži I podstakne projekte od velikog značaja u ovoj oblasti.
predstavnici vodećih kompanija i organizacija su predstavili ključne elemente postrojenja za proizvodnju vodonika, pri čemu najistaknutiji je PEM elektrolizer, to je u stvari elektrolizer sa membranom za razmenu protona, koji predstavlja efikasnu i inovativnu metodu proizvodnje vodonika. S obzirom na značaj PEM elektrolizera u proizvodnji vodonika, na predavanjima je istaknuto da se mora doći do povećanja efikasnosti ovih sistema kako bi vodonik bio pristupačni. Takođe, ono što je naglašeno jeste potreba za povećanjem kapaciteta raspoloživih sistema kako bi se zadovoljila rastuća potreba za vodonikom. Posebno važan deo ove konferencije je bila panel diskusija na kojoj su učestvovali ugledni stručnjaci iz spomenute oblasti i koja je bila fokusirana na tretman vode u proizvodnji vodonika. Ono što bih naglasio kao zaključak ove panel diskusije jeste u stvari pre svega izazovi koji proizilaze iz rastuće potražnje za vodonikom. Jedan od tih izazova je dostupnost i kvalitet vode koji je od suštinskog značaja i koji direktno utiče na efikasnost proizvodnje vodonika. Takođe, ono što bih napomenuo jeste da tretman vode, iako dobro poznata tehnologija, proizvodnja vodonika postavlja nove izazove i u tom domenu. Na kraju bih naglasio da ova međunarodna izložba je pružila mnoštvo korisnih informacija, posebno u vezi s tim kako će ova tehnologija uticati na budućnost energetskog sektora. Kao glavni zaključak istakao bi ono što je na predavanjima više puta pomenuto, a to je da kolektivno iskustvo, stručnost i saradnja su ključni elementi u dostizanju ciljeva dekarbonizacije i efikasne proizvodnje zelenog vodonika. Hvala vam na pažnji, pozdrav!